Ovogodišnja škola plivanja na bazenima u Dvorovima počela je odmah po završetku školske godine, a prva grupa od 60 mališana već usavršava svoje plivačke vještine. Imamo dosta kandidata i da smo mi zadovoljni, oni su zadovoljni, vremenski uslovi su idealni, stalno je toplo, topla voda, napolje je toplo, tako da je ono što se kaže uslovi za rad i mislimo da će oni napredovati ono kako mi i planiramo. Škola plivanja inače to je 20 školskih časova, to je 10 dana, svako jutro od 8.15 do 15 do 10 se održavaju ti časovi, znači dva školska časa prije ovih kupača, ovi slobodni što se kaže kupanja, tako da se oni sami nezavisni i niko im ne smeta, 10 dana je u kontinuitetu, a organizovat ćemo školu plivanja sve dok bude interesovanje. Prošle godine smo imali 4 kursa, ove godine se nadamo da ćemo biti i 5 i 6. U ovom prvom kursu ili prvoj organizovanoj školi imamo negdje oko 60 polaznika, to su 3 grupe, tako da se nadamo da još imamo dosta ovako prijavljenih kandidata, veliko interesovanje. U školi se uče pravilne tehnike, pa je dobro i za djecu koja već znaju da plivaju. Zovem se Ognjen Petković. Evo, ovo nam je 6. dan da idemo u školu plivanja i imam 8,5 godina. Jesi već znao da plivaš? Pa onako, znao sam, ali ipak ovdje da još malo ponovimo, da u pravim situacijama možemo. Jesi naučio i neke nove tehnike plivanja? Nismo ništa novo, ali ipak dobro je što znamo ovako još opširnije malo. Naprimjer, žensko plivanje, kamen ili nešto tako. Zove se Teodora Tović, a imam 8 godina. Koliko si već ovdje u školi plivanja i šta si sve naučila? Pa ovdje sam u školi plivanja već 6 dana, pa naučila sam mnogo dobrih trikova. Jesi inače znala da plivaš? Nisam baš. I hoćeš sad uživati na bazenima i narednih dana? Hoću. Nataša Starčević, imam 6 godina. Nataša, šta si sve naučila u školi plivanja? Pa da plutam i ronim. Jesi li znala da plivaš? Ne. I kako ti se sviđa sad kad si evo skoro naučila? Pa sviđam se. Plivanje je dobra fizička aktivnost za djecu u razvoju, kako zbog njihovog dobrog držanja i razvoja tijela, naročito u vrijeme kada je dosta devijacije na kičmi zbog pretjeranog sjedinja sa telefonima i za računarom, tako i zbog oslobađanja od straha od vode.